U Ministarstvu ekologije je potpisan ugovor između ministarke ekologije Irene Vujović i predsednika opštine Lučani Milivoja Dolovića o rekonstrukciji dela grejanja i zamene kotlarnica u Domu zdravlja u Guči i osnovne školi Milan Blagojević iz Lučana. Vrednost čitave investicije je 33 miliona 210 hiljada dinara, za što je Ministarstvo ekologije opredelilo 25 miliona 420 hiljada dinara, a ostatak od oko 8 miliona obezbeđuje opština Lučani iz svog budžeta. Predsednik Dolović ističe da je ovo jako bitna investicija za opštinu Lučani, jer će se konačno sa kotlova na ugalju Domu zdravlja u Guči preći na ekološki prihvatljivije grejenje na gas. Što se tiče osnovne škole Milan Blagojević Lučani, ona se greje preko sistema daljinskog grejanja u Lučanima, ali izradom projekta za grejanje na gas došlo se do zaključka da će ta vrsta grejanja biti neuporedivo jeftinija za budžet škole, a samim tim i za budžet opštine. U posljednje dve godine imali smo problema sa sadašnjim grejanjem u Domu zdravlja u Guči zbog zastarale cevne mreže, trenutno su radovi u toku i za otprilike 7 dana biće za početak pušteno grejanje na ugalj do momenta završetka investicije i puštanja u rad kotlarnice na gas, istakao je predsednik Dolović. Za realizaciju ovih investicija predstoji ubrzan postupak tendera za izvođača radova kako bi do kraja novembra bili uvedeni u posao, a celokupna investicija bila okončana do kraja godine.